Galena, ko ti je najveća podrška u dosadašnjoj manekinskoj karijeri i da li imaš podršku u svom gradu? Ma najveća podrška u svijetu modeloga je prije svega moja porodica. Naravno, oni su uz mene svaki trenutak mojeg života. Takođe, i pravi svog prijatelja. A što se tiče podrške lokalne zajednice, dobila sam je od opštine Istočnog grada Sarajevo, Istočna Ilića i Skupština grada Istočnog Sarajeva. I ovim putem želim da ih se zahvalim.